Svi građani od 18 do 30 godina bit će pozvani na služenje vojnog roka, a nezavisni ruski portali objavljuju da će u rat biti poslato još najmanje 300.000 vojnika. Predsjednik Rusije Vladimir Putin potpisao je ukaz o prolećnom pozivu ruskih državljana na služenje vojnog roka od 1. aprila do 15. jula. U ukazu se navodi da će 150.000 ljudi biti pozvano na služenje vojnog roka, pišu ruski mediji, prema novim pravilima, koja su stupila na snagu 1. januara, svi građani od 18 do 30 godina bit će pozvani na služenje vojnog roka, izuzev onih koji su do kraja 2023 godine napunili 27 godina i onih koji imaju 28 ili 29 godina i nalaze se u rezervi, napominje TASS. Tako su se obistinile najave, koje je Kreml stalno demantovao, da će odmah posle izbora, a od tada je prošlo samo dve nedelje, na kojima je trijumfovao sa skoro 90% glasova. Predsjednik Vladimir Putin krenuti svim sredstvima na Ukrajinu, mogući novi talas poziva, za sada će podići 150.000 novih vojnika, ali nezavisni ruski portal Vjorstka tvrdi da će Rusko ministarstvo odbrane u rat poslati još najmanje 300.000 ljudi i stoga je moguća nova mobilizacija. Kako prenosi portal Meduza, predsjednik Ruskog parlamentarnog odbora za odbranu Andrej Kartapolov je ranije rekao da oni građani koji su 2023 godine napunili 27 godina, čak i u ponoć 31. decembra, postaju obveznici vojne rezerve i ne podležu vojnoj obavezi u 2024, ali oni koji sada imaju 28 i 29 godina već su u rezervnom sastavu i mogu da budu pozvani u vojsku, rekao je Kartapolov. Starosna granica za regrutaciju u Rusiji promijenjena je 2023 godine na predlog ruskog ministra odbrane Sergeja Šojgua. Ruska Duma je u okviru vojne reforme također legalizovala pozive za mobilizaciju elektronskim putem i zabranila građanima koji podležu regrutaciji da napuste Rusiju od trenutka kada dobiju poziv do pojave u vojnoj kancelariji.